Evo, lijep pozdrav i dobar večer svima. Hvala svima što ste se uključili na današnju Obrazovnu akademiju Društva za oblikovanje održivog razvoja. Ja sam Maja Bratko, starija stručna suradnica u DOR-u i danas ću imati ulogu moderatora. Za vas koji me ne poznate, dakle, kao što ste vidjeli, ovaj cijeli događaj će biti snimani, tako da vas molim da za vrijeme predavanja možda isključite zvuk i kameru tako da imamo bolju vezu. Samo predavanje bi trebalo trajati nekih 45 minuta, nakon toga ćemo imati nekih 15 minuta za pitanja i odgovore, s time da je predavačica izrazila želju da ovo događanje bude interaktivno, pa možete i u tijeku predavanja postavljati pitanja, komentare u chat ili se javiti i dignuti ruku, pa ćemo vas uključiti u događaj. Tema današnje Obrazovne akademije su javne politike i analiza za javne politike. Predavačica će vas upoznati s određenjem javnih politika i njihovim temeljnim elementima, kao što su faze, akteri i načini korištenja analitičkih postupaka u razvoju i provedbi javnih politika ili njihovom zagovaranju. Predavačica danas nam je doktorica Anka Kekes-Koštra, koja je docentica na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Doktorica Kekes-Koštra u svojem nastavnom i recentnim istraživačkom radu se bavi javnim politikama i reformama, znanošću o upravljanju, metodologijom u društvenim istraživanjima i sl. I stručna je suradnica istraživačica tematske mreže JEDRO, javne politike za održivi društveni razvoj, voda, energetika, otpad. Tako da evo, to je nešto kratko za uvod. Ja bi sad dala riječ doktorici Kekes-Koštra, pa možemo početi sa tematskim dijelom. Hvala Majo, hvala na divnom uvodu i kao i na pozivu da sudjelujemo u Obrazovnoj akademiji DOR-a. U tom smjeru, kako je stvarno uvod bio jako lijep, neću se nešto posebno ni predstavljati, već onako svoje predstavljanje usmjeriti ka predstavljanju javnih politika. Ono što sam ja zamislila je da današnji nam susret, odnosno današnje predavanje, djeluje kao baš onako kratak uvod i dosta brzi uvod u tom što su nekako temeljni elementi u disciplini javne politike, koja baš kroz spomenute tematske mreže kao jedan od važnih tokova europskih projekata u Hrvatskoj baš se sad promovira. Naime, tematske mreže koje se bave izradom analize, odnosno provedbom različitih istraživanja u svrhu boljeg stvaranja javnih politika, na neki način djeluju kao dosta važan promotor discipline javnih politika. Kako je sama sudjelujem u spomenutoj mreži JEDRO, te je također mreži Sustineo koja se bavi održivim razvojem, dok se JEDRO bavi komunalnim uslugama, nekako ću se nastojati referirati što više mogu upravo na iskustva provedbe tih projekata, a sada vam javne politike predstaviti kao pojam i uvesti vas u neke od temeljnih, možemo tako reći, pojmova koji su važni u javnim politikama. Za današnji susret ja sam pripremila PowerPoint prezentaciju, pa ću Maju samo zamoliti da imam mogućnost dijeljenja kako biste mogli pratiti sa mnom definiranje i teme koje želimo obraditi. Evo ga. I u tom nekom smjeru sada ću samo podijeliti i prije toga ju naravno pronaći, evo sekund, PowerPoint prezentaciju koju sam za danas nam složila. Evo, tu smo. Tako to ide sa online, možemo tako reći, online tipom predavanja. Uvelike se vežemo i za, evo ga. Sada će se podijeliti. Tu sam. Share. Vi mi se samo naravno javite u chatu ukoliko bude pitanja. Kako snimamo i vidim da na kamere nisu uključene, neću inzistirati na, možemo tako reći, ipak razgovoru dok traje, nego ćemo da, kako smo možda i zamislili inicijalno, pustiti da teče razgovor nakon što ja odradim zagrijavajući tip razgovora. Pa krenimo. Javne politike i analiza javnih politika. Tu su zapravo dva tipa ili dvije teme koje danas otvaram
s ciljem da vas uvedem u njih i pomognem za daljnje korištenje tih pojmova ili možda još važnije dalje upućivanje u spoznaje ili korištenje jednih ili drugih. Počnimo s javnim politikama. Javne politike kao pojam u današnjici možemo reći i postoji stvarno sve popularniji način definiranja onog što se radi kada se nastoji utjecati na donošenje odluka nacionalne vlasti, lokalne vlasti, Europske unije, međunarodnih aktera i javne politike predstavljaju dosta strukturiran način odnošenja prema kolektivnim problemima i društvenim potrebama. Mi na fakultetu koristimo jednu vrlo kratku, ali onako zvučnu definiciju koja može biti od velike pomoći u shvaćanju, odnosno oslikavanju temeljnih elemenata javnih politika. Definicija glasi da su javne politike, i dosta je ovako, možemo reći, obuhvatna, da ne budem još otvorena megalomanski nastrojena, i ona kaže da su javne politike sve što je vlast, odnosno vlada, odlučila učiniti ili ne činiti. Pa ćemo sada kratko zastati pred ovom izjavom i definirati dio po dio, koristeći upravo ovu definiciju Thomasa Daya, da bi vas uvela u neke od temeljnih elemenata javnih politika. Prva riječ ovdje je sve. Dakle, sve. Što to zapravo znači je da se javne politike odnose na čitav niz policy područja i policy sektora. I kada kažemo sve, mi zapravo mislimo na čitav spektar djelovanja tijela javne vlasti u rješavanju društvenih problema i adresiranju društvenih potreba, te uključuje djelovanje u području obrazovanja, zdravstva, kulture, energetske politike, dakle i djelovanje u policy sektorima kao što je sektor energije i tako dalje. Ono što je također zanimljivo da sve obuhvaća i djelovanje prema ciljnim skupinama, pa tako recimo politika za osobe s invaliditetom spada u djelovanje javne politike, odnosno javnu politiku koja zahvaća niz područja. I utoliko, kada kažemo sve, mi uistinu mislimo na većinu aktivnosti koje zapravo se provode i koordiniraju od strane izvršne vlasti, na kraju krajeva i da su legitimirane od strane zakonodavne vlasti na nacionalnoj razini, lokalnoj i vrlo često međunarodnoj EU razini i drugim međunarodnim razinama. U tom smislu sve podrazumijeva intervenciju tijela javne vlasti, odnosno intervenciju vlasti u rješavanje društvenih i kolektivnih problema. Kako se to radi? Ono što je prvo, prije svega, jako bitno je da javnu politiku razlikuje, ili javna politika se razlikuje od recimo privatne politike ili politike određene kompanije u tome što je konstituirana sudjelovanje vlasti. Da bi nešto postalo javna politika i odnosno postalo sadržaj koji podrazumijeva određene ciljeve, aktivnosti, na kraju krajeva i resurse i ljude i materijalne resurse, bitno je da bude usvojeno na agendi javno-političkoj, da zapravo bude nešto što je dio agende zakonodavne i izvršne vlasti, prije svega izvršne vlasti, koja tu djeluje kao akter koji, možemo tako reći, ne nužno inicira, ali daje legitimitet svojom odlukom da će se djelovati u određenom smjeru i da će se pokušati adresirati određena tema i na taj način nešto što je možda problem zajednice ili problem pojedinaca ili problem obitelji postaje zapravo problem javne politike i u tom smislu tema na koju je država obvezna i planira ili određuje uložiti sredstva kako bi se rješavali izazovi unutar te teme. U tom smislu ono što snažno obilježava javne politike da je vlast ono što njima daje konstituciju, odnosno osigurava da jesu javna intervencija. Vlast također, odnosno vlada, predstavlja i glavnog aktera u javnim politikama. Glavni akter u smislu aktera koji vjerovatno je zadužen u najmanju ruku za koordinaciju provedbe, u najčešćem broju slučajeva i za koordinaciju dizajna određene javne politike ili možda njezine evaluacije. No ono što je važno spomenuti, posebice u kontekstu i okvira u kojem današnje predavanje se odvija, a to je Dorova obrazovna akademija, je da je vlada glavni, no ne jedini akter u donošenju javnih politika. U današnjici možemo reći da čitav niz i drugih aktera
počevši od organizacija civilnog društva do predstavnika različitih interesnih skupina, predstavnika korisnika, stručnjaka, stručnjakinja, provoditelja, sudjeluje u dizajnu i naravno i u samoj provedbi javne politike. Vlada je tu glavna jer često djeluje kao nužan facilitator i moderator procesa sa više ili manje diskrecije, odnosno sa većim ili manjim podjelom svog autoriteta za donošenje te javne politike. I podjela je tim veća što se radi kada se radi o kompleksnijim politikama, temama kao što su adresiranje klimatskih promjena, migracijskih kriza, dakle što su kompleksnije energetskog siromaštva, dakle što su kompleksnije teme, to će drugi akteri sve više i više djelovati ne samo kao inicijatori rješenja, već kao možda i nositelji ovlasti za donošenje rješenja i pak njihovu provedbu. Na kraju krajeva nije bitno je spomenuti da Vlada s time što djeluje kao glavni akter i dalje ostaje odgovorni akter za ishode i za osiguranje održivosti javne politike, što ne valja smetnuti s uma, posebice u situaciji gdje velik broj aktivnosti koje se zbivaju našim javnim politikama sve više i više se zbivaju partnerstvima, civilnim društvom, različitim društvenim ili privatnim akterima, i pri tome treba imati na umu da samo kompenziranje odgovornosti Vlade za rješavanje teme nije dugoročno održivo u određenim javnim politikama, već je nužno da odgovornost za ishode ostaje na onom akteru koji zapravo je temeljni konstituer, znači akter konstitucije javne politike. Dobro, to su nam akteri, možemo to tako reći, ove javne, odnosno javnih politika. Osim identifikacije aktera, ono što je za razumijevanje javnih politika jako bitno je povezati ih sa idejom činjenja. I utoliko je zapravo i idejom odlučivanja. I ono što je bitno spomenuti da se javne politike zbivaju u procesu političkog odlučivanja i vežu za procedure kojim se u demokratskom društvu donose odluke u smislu stavljanja odluke na dnevni red, njenog usvajanja u zato predviđenim tijelima i naravno osiguravanja, možemo tako reći, prihvaćanja samih odluka kroz zato predviđene kanale i mehanizme. Znači, javne politike i njihovo usvajanje se uvijek veže za političko odlučivanje o javnim pitanjima i problemima i u tom smislu, kada želimo utjecati na javnu politiku, mi ćemo primjerice energetsku politiku ili promicati nekakve teme unutar recimo energetske politike kao što je korištenje obnovljivih izvora energije, bitno je promišljati način na koji zapravo se donose odluke u tom sektoru i pratiti, možemo tako reći, procedure i korake, kao što su recimo formalni koraci savjetovanja prilikom izrade različitih zakonskih prijedloga ili koraci, možemo tako reći, formiranja određene javne politike koja se djeluju često kroz nekakve radne skupine, što zapravo predstavlja korak unutar kojeg se može djelovati na poboljšanje prijedloga tema koje imaju kolektivni karakter. U tom smislu javne politike su sastavni dio političkog odlučivanja, a ono što čini sadržaj javnih politika veže se za riječ činiti. I u tom smislu činjenje se veže za kombinaciju dva temeljna elementa javnih politika, a to su ciljevi i racionalnost, sa njima povezana te cilj i uz njih vezani instrumenti javnih politika. Tu ću sada malo zastati i nastojati čak i uz primjere oslikati što jedno i drugo za nas znače, upravo ističući kako je taj sadržaj javnih politika i racionalnost u svojstvu ciljeva i instrumenata temeljni, možemo tako reći, odrednica javnih politika. Dakle, u različitim područjima akteri vođeni Vladom, možemo to tako reći, se kroz javne politike i različite onda dokumente javnih politika kao što su strategije, planovi, programi, akcijski planovi, na kraju krajeva i zakoni, određuju što su prioriteti, odnosno na koji način se želi utjecati na probleme koje ta javna politika adresira, te se s obzirom na to specificiraju što će biti ciljevi, kratkoročni, dugoročni ciljevi djelovanja. Ti ciljevi se onda u javnim politikama operacionaliziraju kroz instrumente, odnosno kroz ono što u našim strategijama se često naziva mjere i aktivnosti,
u znanosti o javnim politikama veže se to za termin instrumenti, odnosno alati, načini na koji se odlučuje rješavati određen društveni problem, odnosno postizati i ciljeve. Recimo, ciljevi koji se vežu, možemo to tako reći, za obnovljive izvore energije, vežu se, možemo tako reći, za bolje korištenje energije vjetra ili bolje i učinkovitije korištenje solarne energije u smislu, možemo tako reći, poticanja suradničkih oblika njihove proizvodnje kroz energetske zajednice, energetske zadruge. Instrumenti koji su onda bitni za ciljeve koji će se vezati za određenu javnu politiku mogu biti raznoliki. Pa tako se na cilj može djelovati kampanjama ili pak informirajućim tipom aktivnosti, ali se može djelovati regulatornim tipom djelovanja u smislu donošenja zakona, propisa, podzakonskih akata, uredbi ili pak nekakvih specifičnih pravnih propisa. Recimo, propisi koji u Hrvatskoj reguliraju djelovanje energetskih zajednica su tipični instrument kojim se djeluje na cilj poticanja na određeni način proizvodnje energije iz obnovljivih izvora. Uz pravne ovlasti, dakle zakone, propise, te uz informiranje, korištenje informacijskog tipa instrumenata, jako važan instrument jesu financije. U smislu osiguranja, možemo tako reći, subvencija, donacija ili na neki način tarifa koji se vežu za određeni, možemo tako reći, tip proizvodnje energije, u smislu otkupa, ali ono što je važno, dakle, instrument financijskog tipa uključuje davanje i oduzimanje financijskih sredstava prema ciljnim skupinama se veže za ideju trošarina, akciza i na neki način čak i poreze kojim se onda umanjuje ili nastoji umanjiti određena aktivnost, dok će poticaj, subvencije, donacije ili stipendije biti tip instrumenta kojim se nastoji potaći. I uz financije kao instrument u javnim politikama jako važan je i organizacijski tip djelovanja, pružanje javnih usluga ili organiziranje aktera ili na kraju krajeva osiguranje pružanja javnih usluga ili upravljanja zajedničkim ili javnim dobrima kroz djelovanje partnerstava ili kroz djelovanje organizacija civilnog društva ili kroz podugovaranje. U svakom slučaju na postizanje određenog cilja se može djelovati upravo ili direktnim pružanjem usluga ili koordinacijom sa nevladinim akterima ili društvenim akterima ili privatnim akterima koji će onda oni pružati usluge ili upravljati određenim javnim ili zajedničkim dobrom. Namjerno sam ostala sada malo duže na temi ciljeva instrumenata, upravo s ciljem da pokažem koliko je u javnim politikama to upravo najsastavni dio, odnosno srž, jer znanje o javnim politikama utoliko je veće što ste u mogućnosti više raspolagati, recimo, pozadinskim znanjima o tome kakvi sve ciljevi u javnim politikama mogu biti i onda još važnije kakvim sve tipovima instrumenata se mogu ti ciljevi postići. Hoće li, recimo, se obnovljivi izvori energije poticati s financijskim ili pak pravnim tipom instrumenata ili hoće li biti jako bitna informiranje građana o tome što znači udruživanje u zadruge energetske zajednice i što znači zajednička kolektivna akcija u proizvodnji solarne energije, ili će možda jako biti bitno organizirati nekakve savjetodavne usluge za one aktere koji se žele baviti, recimo, tom tipom proizvodnje energije, je zapravo pitanje promišljanja javne politike koja bi, recimo, poticala obnovljive izvore energije koje ovdje uzimam za primjer kojim nastojim oslikati što jesu javne politike. I najčešće diskusije i ono gdje je potrebna struka i znanje se odvijaju ili diskusije se odvijaju u području izbora instrumenata javnih politika. I u tom smjeru ističem upravo taj sadržajni aspekt koji daje javnim politikama, možemo to tako reći, racionalnost, odnosno kombinaciju ciljeva i instrumenata kao temeljnih elemenata sadržaja javnih politika. I na kraju, uz temu činjenja koje se odlikuje kroz instrumente i ciljeve, javne politike također mogu podrazumijevati nedjelovanje, odnosno ishode
koji se zbivaju bez odluka. To se može vezati i za možda rutinsko djelovanje, ali ono što je još važnije, može se vezati za odluku da se možda nešto ne čini i na taj način se ipak postižu ishodi, pozitivni ili negativni, ali se vežu za jasnu i aktivnu politiku nedjelovanja i spadaju također u domenu, možemo to tako reći, javnih politika. Ovo je dakle definicija javnih politika sa svim elementima koji se onda za tu definiciju vežu i koji nam otvaraju prostor bavljenja ovim dosta važnom, možemo reći, temom i disciplinom. Ono što ću sada napraviti je otići još možda korak dalje u predstavljanju temeljnih elemenata, te vas upoznati s procesom kojim se javne politike stvaraju i provode. Taj proces vežemo za model faza policy ciklusa, odnosno za fazni model javnih politika, koji kaže da mi u pravilu možemo prepoznati u javnom politiku neke određene korake koji se vežu u krajnjem slučaju za proces političkog odlučivanja i da je razmišljanje o to i da je način djelovanja u javnim politikama uvelike označen ili karakteriziran ili uvelike određen točkom u kojom se ta javna politika nalazi. Drugačije ćemo kao akteri djelovati u situaciji u kojoj se neka tema tek postavlja na dnevni red ili proširuje se njeno poimanje na dnevnom redu, a drugačije ćemo djelovati kada nekakvu temu, odnosno problem, već vidimo kroz rješenja koja se nude u nekakvim nacrtima, strategija, zakona. A opet, drugačije ćemo djelovati kada javnu politiku promatramo u fazi njezine implementacije. Zato je jako važno za razumijevanje javnih politika poznavati faze, odnosno korake kojim se oni donose, uz naravno ogradu ili ograničenje u tome, koje je vidljivo u tome da se same te faze neće odvijati po uvijek nekakvom logičnom smjeru isto ili pravocrtnom tipu djelovanja. U tom nekom smislu, ono što onda je ovdje važno spomenuti je da faze policy ciklusa možemo razlikovati na više načina. Ovdje nudim razlikovanje koje dosta koristimo i na našem fakultetu, a i u našem, možemo tako reći, društvu se sve više i više ovaj tip, možemo tako reći, procesa uspio razlikovati. I u njemu razlikujemo fazu postavljanja javne politike na dnevni red, koja uključuje definiranje prioritetnih problema te glavnih ciljeva politike. To je faza u kojoj neka tema postaje bitna i de facto ulazi na dnevni red odlučivanja, na dnevni red javne agende, odnosno na dnevni red vlade, lokalnih vlasti ili Europske unije. Za nas je to isto jako bitan aspekt. U tom procesu jako je važno kako se ta politika ili se taj problem predstavlja i koje mu se dimenzije ističu. Činjenica je da velik broj javnih politika u kojima mi djelujemo danas na neki način već postoje i desetljećima. Recimo, obrazovna politika je nešto što ne stavlja se danas na dnevni red, ona je već dugo na dnevnom redu, ali ono što se stavlja na dnevni red su neki dodatni aspekti te politike. Recimo, socijalna dimenzija visokog obrazovanja kao jako važna novina koja je dugo trebalo da postane dnevni red politike visokog obrazovanja u smislu uključivosti obrazovnih institucija u visokom obrazovanju. I u tom smislu na dnevni red se ne postavlja uvijek iznova javna politika, već problemi i njihove dimenzije koje se vežu za određenu, možemo tako reći, javnu politiku. Recimo, tema energetska politika sve više i više u smislu dnevnog reda biva proširena sa različitim promišljanjima o obnovljivim izvorima energije koji sve više i više postaju dio odlučivačkog dnevnog reda. Nakon što je određena tema ili njezin aspekt stigao na dnevni red odlučivački, slijedi nešto što se javnim politikama zove faza formulacije javnih politika. Ta faza podrazumijeva zapravo razradu opcija i ono što sam spominjala u prethodnom, možemo reći, slajdu ili vezala za prethodni slajd,
upravo je to faza u kojem se i oni instrumenti javnih politika biraju i razrađuje se moguća kombinacija tih instrumenta da se postignu ciljevi koji su određeni već u prvoj fazi, a u ovoj fazi formulacije je operacionalizirana. Nakon toga nastupa faza legitimiranja javne politike u smislu njenog usvajanja, donošenja političke odluke te prihvaćanja i promocije u društvu ili među provoditeljima i korisnicima. Faza implementacije je ogromno duga faza koja često traje nekoliko puta više od svih prethodnih faza i podrazumijeva, možemo tako reći, prevođenje u djelo, ono što je napisano u strateškim dokumentima ili planovima ili zakonima i podrazumijeva čitav niz aktivnosti, koordinacije, administracije i praćenja. I to je faza koja često u sebi nosi niz izazova, ali je važno razmatrati sa željom da se specifični elementi u njoj prepoznaju, a ne da se jednoznačno označi uspjehom ili neuspjehom. Dakle, implementacija javnih politika. I na kraju, a možda i na početku, faza evaluacije javne politike kao faza koja se u tom nekakvom ideal-tipskom ciklusu zamišlja da se zbije nakon određenog ciklusa provedbe neke javne politike, svako 3 godine, svako 5 i tako dalje. U našoj praksi, hrvatskoj praksi, još nije učestala kao sustavna aktivnost, ali se zapravo zbiva kao često, možemo reći, aktivnost šire diskusije o tome kuda ide neka javna politika i kakve je učinke proizvela. Možda tu evaluaciju u tom slučaju ne rade stručnjaci vanjski sa sustavnim razmatranjem što će biti kriteriji za procjenu uspješnosti ili ne, ali ono što se zbiva je vrlo često rasprava u medijima, rasprava u različitim prostorima, diskusija je često inicirana od strane organizacija civilnog društva o tome što se može ili moglo bolje u javnoj politici i kako zapravo se to može unaprijediti u nastavku njene provedbe. Faze policy ciklusa su važan element javnih politika i to je nešto što možemo tako reći za uvodno predavanje javnim politikama je važno naglasiti kao temu koja je dobro da se i zapamti ili dalje razrađuje. I faze naravno vežem za prethodno definirane elemente kao što su akteri, ciljevi i instrumenti. I ono što ću napraviti sada je povezivanje tih faza s procesom analize kao nešto što postaje sve važnije u našem prostoru bavljenja javnim politikama u različitim policy područjima. Naime, u svim ovim fazama policy procesa moguće je djelovati korištenjem znanja iz različitih primijenjenih ili znanstvenih istraživanja kako bi se poboljšalo i postavljanje teme i definiranje problema i formuliranje, legitimiranje, implementacije na kraju sama evaluacija koja je analiza samo po sebi. I ono što je važno znati je da analiza javnih politika je nešto što danas djeluje kao temelj razvoja javne politike utemeljen na dokazima. I kada pričamo o javnim politikama, mi u pozadini ili ispred samog koncepta pričamo de facto o analizi javnih politika kao aktivnostima u kojima možemo sudjelovati bilo kao stručnjaci, stručnjakinje, zagovarači, zagovaratelji, donositelji odluka. I svojih, možemo reći, završni dio ili zadnjih 15 minuti izlaganja današnjeg ih usmjerila na prepoznavanje analize, odnosno analitičkih postupaka u javnim politikama. I u tom smjeru kao temeljnu razliku bih istakla opet Dajevo definiranje mogućih razloga zašto bi netko analizirao ili istraživao javne politike. I među njima razlikujemo trojaku svrhu analitičkog bavljenja javnim politikama. Jedna je znanstvena, jedan dio te svrhe je znanstveni, drugi dio je profesionalni, a treći je politički. Kada se u znanstvenom smislu bavimo javnim politikama, mi zapravo nastojimo djelovati na stvaranju novog znanja kojim opisujemo ili objašnjavamo, možemo tako reći, teorije, odnosno pojave društvene. I u tom smislu koristimo znanstvene metode za testiranje ili postavljanje hipoteza i teorija. Ono što je nama možda danas bitnije od ovog znanstvenog bavljenja javnim politikama jesu profesionalno i političko bavljenje, gdje u profesionalnom se bavimo preskripcijom, odnosno korištenjem znanja, istraživanja ili nekih tipova primjenja znanja u rješavanju praktičnih problema u provedbi same javne politike. Drugim riječima, analiza
ovo podrazumijeva ili veže se za takozvanu analizu za javne politike, gdje znanje je upravo direktno ugrađeno u svrhu rješavanja praktičnih problema. U znanstvenom bavljenju nije nužno povezivanje s praktičnim problema, već objašnjenje kao takvo. I onda političko bavljenje ide još korak dalje, pa uz profesionalno se veže za ideju zagovaranja, uvjeravanja te podrškama politikama koje se preferiraju, dakle zagovaranje određenih rješenja koje isto se temelji na korištenju znanja sa dosta snažnom i normativnom pozicijom. Ova tri tipa istraživanja, odnosno razloga istraživanja javnih politika, produciraju različite tipove analitičkih dokumenata u javnim politikama. Pa tako, u bavljenju znanstvenom javnim politikama najčešće završimo kao rezultatom s policy studijama, koje daju analizu politika i znanje o javnim politikama. U tim studijama mi možemo se baviti proučavanjem sadržaja, procesa i ishoda. U onim studijama, odnosno onom tipovima analize u kojem želimo koristiti znanje za preskripciju, a ne za objašnjenje i opis, dakle profesionalno bavljenje, radimo nešto što se zove policy analiza, odnosno analiza za javne politike. I u tom slučaju najčešće provodimo neki tip evaluacije, koja može biti u bilo kojem fazi procesa provedbe i dizajna politike, ili nastojimo koristiti takozvano evidence-based policy making, odnosno informiranje radi stvaranja javnih politika, stvaranje dokaza kako bi oni zapravo bili iskoristljivi u procesu formuliranja određene javne politike. A u policy zagovaranju znanje koje se dobilo iz policy analize se koristi za zagovaranje, uvjeravanje ili podršku opcijama, tako što se zagovara ili proces u smislu načina koji se neka javna politika donijela, pa se recimo potiče participacija ili se potiče sudjelovanje stručnjaka, ili se zagovaraju sama rješenja u javnoj politici. I ovdje je važno imati u vidu da kada želimo koristiti znanje i nekakvu analizu u javnim politikama, da budemo sa sobom na čistu koji tip rezultata proizvodimo i što je naša svrha djelovanja. Radimo li policy studije znanstvenog tipa ili radimo li policy analize koje se onda vežu za takozvane memoe, briefove i tipične, možemo reći, zagovaračke i tipove dokumenata, odnosno rezultata analitičkog djelovanja. I u tom smjeru, ono na što bih ja sada završno stavila pozornost jest promišljanje policy analize u smislu samog ciklusa provedbe javnih politika i formiranja o tome kakvi to sve analitički postupci se mogu raditi kada želimo poboljšati javne politike u kojima funkcioniramo iz perspektive profesije ili pak zagovaranja. I ono što radim u završnom svom, možemo reći, i slajdu, je povezujem prethodno pokazan proces stvaranja javnih politika u smislu faznog modela sa različitim oblicima policy analize koji se koriste pri tom. U fazi postavljanja na agendu, ono što koristimo kao mogući analitički postupak je analiza policy problema, za što se onda veže i definiranje ciljeva. Pošto su tematske mreže nešto s čim će možda dobar dio aktera ili sudionika današnjeg, koji će gledati snimku, ili sudionika današnjeg istraživanja, današnjeg predavanja imati kontakt, ja ću sada to povezati sa upravo projektima koji se provode u ovom trenutku u Hrvatskoj kroz grant shemu koja se zove tematske mreže. I u tim tematskim mrežama je zamišljeno da su prvi koraci projekta provedba istraživanja društvenog mnijenja i utvrđivanja potreba koje se vežu za određene tematska područja. Energija, komunalni okoliš, održivi razvoj, izjednačavanje mogućnosti za osobe s invaliditetom. I upravo je u tematskim mrežama kao projektima zamišljeno da će definiranje policy problema kroz istraživanja javnog mnijenja, bilo kroz fokus grupe, bilo kroz ankete, polučiti zapravo dokaze koji će se moći onda koristiti za razvoj smjernica za formuliranje i dizajn javne politike. I upravo je to ono što radimo u analizi policy problema. Nastojimo doći do informacija o tome
što različiti akteri vide kao problem, nastojimo naravno i objektivno spoznati problem što objektivnije moguće ulazeći u njegove dimenzije i istražujući ih ili koristeći ili sintetizirajući druga već postojeća istraživanja s ciljem da zapravo povežemo svoje razumijevanje i definiramo što je uzrok problema, koji je središnji problem, što su mu uzroci, što su mu posljedice i na kraju krajeva što su sa njim vezane teme. Temeljem dobro definiranog policy problema mi zapravo možemo tek definirati ciljeve. A onda u fazi formulacije možemo opet raditi čitav niz policy analitičkih aktivnosti, odnosno aktivnosti analize javnih politika. Među njima se posebno ističe ideja procjene učinaka propisa koji se veže za ideju evaluacije ex ante, dakle evaluacije koja se zbiva prije usvajanja. Procjena učinaka propisa u Hrvatskoj se i veže za važan postupak kojim se donosi jedan velik broj zakona u našoj zemlji, ali se veže za opet spomenute tematske mreže kao europske projekte u okviru kojih smjernice koje se formuliraju temeljem analize problema i onda za njih vezano provedenih istraživanja treba procijeniti s obzirom na njihov projiciran društveni učinak. Drugim riječima, tematske mreže koje danas se provode, a njima se nastoji unaprijediti različite javne politike, a različite udruge su upravo nositeljice tih tematskih mreža, imaju za zadatak procijeniti društveni učinak, a zapravo procijeniti općenito učinak smjernica koje će nuditi za poboljšanje javnih politika kojima se bave. U procjeni učinaka propisa mi nastojimo sagledati koji su to društveni, ekonomski, ekološki, administrativni učinci neke javne politike i neke ideje i važno je zato koristiti različite analitičke ili znanstvene tehnike između ostalog da bi se dobro došlo do uvida koji daju dobru projekciju mogućih učinaka. I to je dakle tip analize koji se radi kada se formulira neka javna politika. Također, u formulaciji je jako dobro koristiti i analizu aktera kao tip analize kojim zapravo se osigurava utvrđivanje između ostalog i pozicije aktera, stavova, moći i alata s kojima ulaze u zagovaranje ili predlaganje određenih rješenja. U fazi odlučivanja mogući analitički postupak je procjena prihvaćenosti kroz recimo istraživanje opet javnog mnijenja ili neki drugi tip metode kojim se može doći do informacije o tome kako ciljna skupina ili korisnici prihvaćaju javnu politiku. U provedbi imamo dva velika skupa analitičkih poslova. Jedan je monitor, odnosno praćenje kroz uspostavu okvira za praćenje pokazatelja kojim se zapravo sustavno prikupljaju informacije o provedbi zamišljene i usvojene javne politike. I onda se utvrđuje moguća potreba za modifikacijom u vrijeme same provedbe i to kroz provedbu srednjoročne evaluacije kao tipa analize koja je tu ne samo da prikupi informacije, već da ih onda sistematično procijeni s obzirom na niz kriterija u smislu efikasnosti, efektivnosti, utjecaja, održivosti. Srednjoročna evaluacija je jako važan analitički postupak koji omogućava da se u sredini ili u tijeku same provedbe na vrijeme uoče rizici, prepreke i vidi koja je potreba za modifikacijom i da se zapravo sama evaluacija onda iskoristi da bi se i napravile potrebne modifikacije. I na kraju policy procesa, evaluacija i onda u ovom slučaju evaluacija u užem smislu se odnosi na ex post, odnosno završnu evaluaciju kao analitički postupak koji nam koristi da na kraju faza procesa stvaranja i provedbe javne politike nastojimo vidjeti koji su mogući i stvarni učinci i onda utoliko provede analiza opcija za budućnost politike u smislu nastavka, promjene, dokidanja ili restrukturiranja s obzirom naravno na nalaze evaluacije. Ovo su dakle analitički postupci u fazama procesa stvaranja javnih politika koje sam danas namjerno naglasila i povezala sa faznim modelom kao temeljnim, možemo reći, elementom javnih politika kako bi zapravo približila svima koji su tu i koji će gledati, naravno koji gledate snimku, sam postupak stvaranja ili analize javnih politika s onim što možda radite u svom profesionalnom životu. I
ono što je vrlo izvjesno, posebice ako ste uspjeli dočekati ili pregledati snimku ovog predavanja do, možemo tako reći, njenog kraja, jasno je da se vjerojatno i bavite javnim politikama na određen način, da se prepoznajete u nekoj od ovih, možemo tako reći, kućica, ili tako što pratite provedbu ili procjenjujete ju ili nastojite stvoriti nekakvu metodologiju procjene učinaka. Recimo u području zaštite okoliša jako važan aspekt procjene učinaka je upravo postupak procjene učinaka propisa i postupak procjene utjecaja strateških dokumenata koji su de facto oblici policy analize. I možda moja poruka za kraj ovog dijela današnjeg predavanja je da javne politike na način na koji sam ja sad predstavila često označavaju svakodnevno djelovanje aktera u različitim sektorima i resorima, a ono što nudi znanost o javnim politikama su termini, možemo tako reći, ili hipoteze, argumenti, na kraju krajeva i teorije koje mogu pomoći složiti argumente koje iz svoje struke već imate, te pomoći komunicirati iste prema donositeljima odluka i drugim dionicima. I u tom smjeru moje današnje predavanje veže se za pojmovnik javnih politika koji smo na Fakultetu političkih znanosti izdali kako bi približili samu disciplinu. Taj isti pojmovnik zajedno sa ovom prezentacijom se dijeli na mrežnim stranicama DORA i popratnim materijalima. Hvala svima na pozornosti u smislu slušanja moje prezentacije koju ću ja sada zaustaviti dijeljenje, te naravno za sve one koji su još tu sa mnom ostavljam prostor za uključivanje kamere, postavljanje pitanja ili pak davanje reakcije na ono što sam ja sada, možemo tako reći, na brzinu izlistala o tome što jesu javne politike. Zahvaljujem predavačici na ovom jako interesantnom i izdašnom, rekla bih, predavanju sa puno informacija koje smo dobili vezanih za javne politike. I evo, otvaram raspravu, pa javite se ako imate kakva pitanja ili komentare za ovu temu. Možda mene zanima, da li se netko prepoznao dok je slušao u smislu aktivnosti kojim se bavi javna politika? Evo vidim Ana Marija, jel' tako? Bog svima. Baš sam htjela reći da sam se jako prepoznala i upravo jedan projekt koji mi provodimo, NPOR projekt, pa ja bih rekla da on upravo radi ovo i ex post i ex ante analizu, upravo možda najpoznatijeg, ajmo reći, javne politike, to je onaj program obnove obiteljskih kuća energetska i onaj program više stambenih zgrada. Da. I zapravo ovaj se projekt baš smjestio između dva razloga, znači to razdoblje 2014. i 2020. gdje mi pokušavamo napraviti ex post analizu prema jako malo šturo dostupnim podacima, jer i sam fond bi to trebao napraviti kao nositelj, a isto također paralelno se dešavaju izdavanje novih programa koji su 2021-2027. Također, znači trenutno izašao program više stambenih zgrada i više stambenih zgrada, ali iz područja posebne državne skrbi gdje su oni već mapirali 400 zgrada i baš smo Maja i Miljenka i ja davali komentare preko e-savjetovanja. Tako da baš ovaj cijeli ciklus je, na primjer, kroz ovaj NPOR projekt dosta izražen i sviđa mi se, smo upravo morali predočiti metodologiju kako ćemo to napraviti i ovaj predavanje mi je baš dalo neke ideje u kojem bi mogli smjeru ići. Tako da, evo, baš je jedan projekt koji se desi upravo između jednog i drugog razdoblja, znači možda pregleda što se desilo u razdoblju i onoga što bi se trebalo desiti u novom razdoblju i naši neki prijedlozi su upravo išli na komentarima što je bilo pozitivno, negativno u ovom razdoblju 2014-2020. Super, hvala puno Ana Marija, jer zapravo su u našoj praksi ne tako česte situacije u kojoj imamo tako jasnu crtu između dva ciklusa provedbe i de facto možete baš proučavati faze u kojima se nalazila prethodni ciklus energetske obnove i planira novi. A izvrsno je da evaluacija, iako često suočena, to je hrvatska priča sa manjkom i sistematično prikupljenih informacija, baza koje se međusobno slažu, ali ipak barem je tu, što je isto veliko. Imamo nešto i zapravo jako je zanimljivo da evo taj Centar za borbu protiv energetskog siromaštva koji smo otvorili i danas sam baš davala jedan intervju gdje su upravo podaci
obnove kuća jako zanimljivi građanima za čitati. I to je nešto što bi oni voljeli vidjeti koliko se kuća uspjelo obnoviti, da li oni imaju šansu za dobiti te novce, u kojem omjeru i zapravo kad dođemo i kad napravimo tu neku analizu, mislim da bi mogla biti interesantna i upravo ako još koristimo ove načine na koji ste vi prikazali da bi se trebalo napraviti. Ono što zapravo mi nekako dajemo iz ovog područja javnih politika je ta mogućnost da terminima premostite potencijalne razlike, bilo u razumijevanju teme, bilo u razumijevanju rješenja, koja bi trebala nekako ima taj neki pomirljivi ton. Nekad je toliko pomirljiv, to mi se zna desiti, koliko god da je tema zanimljiva, zavisi o tome i koliko primjera dam. Imam tendenciju da izgubim često sa stola ljude zbog našeg meta jezika, ali ima taj smirujući efekt na raspravu svakako. Ono super, Ana Marimi, što mi je bilo čuti je, spomenuli ste nešto u smislu centra za energetsko... Za borbu protiv energetskog siromaštva. To je tip organizacije koji je osnovan kao... To smo mi u DOR-u osnovali kao aktivnost upravo iz druga dva projekta, Powerpur i društveno poduzetništvo, to Maja vodi. I da, baš upravo to energetsko siromaštvo je pojam koji se tek uvodi u naše zakonodavstvo, u naše javne politike, ali ono što ste sami rekli, to što se možda tek uvodi ne znači da ne postoji. Mi imamo javne politike koje možda to energetsko siromaštvo kućanstva prepoznamo kao ugroženi kupac ili ranjiva skupina građana. Znači, ovo je još bolje i definiranije, ali i zato mi možda sad sa javnim politikama koji se kreiraju od ulaska u Europsku uniju možda neke stvari preformuliramo i možda nam je to nekad i problem u praćenju jer imamo različite pojmove koji se negdje dodiruju i bave istom tematikom. Nisu nužno do kraja usvojili u formalne dokumente. Ono što mi je super, recimo ovaj centar koji spominjate, je tipični primjer novog instrumenta javne politike gdje vi de facto dajete vladi i na neki način akterima organizacijski tip instrumenta uslugu i vjerojatno je to savjetodavna podrška, kampanje i sve što radi. I što je jedan super primjer jednog inovativnog organizacijskog tipa instrumenta. Sjećate se sad, na početku sam nešto spominjala ciljevi instrumenti, baš je to. I ono što bi bilo idealno, da je to tip instrumenta koji će u jednom trenutku biti preuzet kao instrument koji će koristiti i tijela javne vlasti i time konstituirati ga kao standardni dio te javne politike, ali naravno uz kontinuiranom ko-menadžmentu sa organizacijama civilnog društva. A oni su zapravo taj centar imali kao ideju nacionalnih 12 centara, no to je negdje tako ostalo i mi smo kroz projekte odlučili to otvoriti. Zapravo u Zagrebu je sad otvoren, ideja je u Križevcima da to onda budu pilot centri, ako to već oni pričaju godinama, samo mi to brže odradimo, vlade malo sporije, ali ovo nek onda barem bude pilot centar za neku tu ideju, tako da, mi isto čujemo što oni planiraju, napiše se projekt, napravi se pilot projekt i da se ideju već uspostavljenog rada jednog centra. Je, a u današnjim javnim politikama tako se zapravo najbolje donosi inovacija. Novi instrumenti upravo dolaze od organizacija civilnog društva. I onda je samo bitno da se uspije održati, obuhvatnost proširiti i postati dio javne politike u formalnom smislu riječi, što je mene odmah je nekako to zaintrigiralo kao smjer razvoja. I evo, baš su neke javne politike kao SEKAP-ovi to uvrstili kao neku mjeru koje bi oni mogli otvoriti upravo iz DOR-ove ideje. Tako da, evo. Super. Vi ste, evo, baš kako sam je osjećala, definitivno u srži javnih politika, možda ne koristite termine do kraja ali zato je i pojmovnik, možemo tako reći, poslan. Nije problem pojmove uhvatiti kada je srž jasna i dio prakse, u najmanju ruku. Hvala, Ana Mari, definitivno. Da, hvala Ana Mari na ovom komentaru. Da, primjećuje se da te organizacije civilnog društva dosta rade na politikama i na zagovaranju i svemu, samo je sad tu upitno koliko da to od tog njihovog rada i tih njihovih inicijativa u biti dopire do ušiju onih koji donose politike. Tu se možda javlja problem da uključuje samo pro forme, samo da se stavi kvačica, da su uključili organizacije civilnog društva, a u biti je to samo, mislim, njihove ideje, njihovi komentari i prijedlozi se ne uzimaju u obzir koliko bi se možda trebali uzimati. Ne znam kako je iskustvo s time. Ovisi često i o politici, o razini urgentnosti i važnosti da se tema riješi kao problem. Što je veća urgentnost, naravno da će se biti otvoreniji pristup za djelovanje,
ali ono što kod nas često se zna desiti se, jako se i u socijalnoj politici, energetskoj, okolišnim, zastane se na pilot projektima i oni teško postanu sustavni dio prakse i djeluju kao nekakav element često financiran od strane Europske unije, posebice inovacije koje dolaze u sustav kroz organizacije civilnog društva, a sam sustav nije još dovoljno kapacitiran i zreo da apsorbira te inovacije i s njima nastavi dalje. Ali nekako koraci se kreću, ali jako to ovisi o tome u kojoj mjeri mi kao stručnjaci, građani i ciljna skupina raznih politika možemo inzistirati na kvalitetnijem. Jer iskreno, sad u zadnje vrijeme kroz jedro istražujemo gospodarenje otpadom, tendenciju prema zero waste-u, koja ne može bez inovacije, bez građana i potpune apsorpcije nekih novina. I ono što čemu se ja nadam je da s jedne strane pritisci da politike budu bolje, manjak resursa i pritisak građana u smislu ciljnih populacije i onda nas u smislu stručnjaka i vas udruga može dati neki dobar miks pritiska da stvari postanu održivije u smislu inovacija. Ovo je definitivno anticinično tip raspoloženja. Za 7 navečer u srijedu je definitivno, reklo bi se, iznimno optimističan, ali vidim da iako imamo i negativne primjere, imamo i pozitivne. Ali treba se truditi jer ponekad naša rješenja nađu probleme u smislu, nađu one koji te probleme imaju u smislu provedbe i uspiju postati dio sustava. Da, kao što ste spomenuli, već je 7 sati, imali možda nekih pitanja ili komentara. Znam da ste svi, da vam je onak srijeda popodne, večer već umorni možda. Ja nemam pitanje, ne znam jel mi uspijevate čuti jer sam se spojila preko mobitela jer nisam htjela propustiti, a bilo mi je iznimno zanimljivo, a moram otići na drugo mjesto. Htjela sam zapravo prokomentirati da nekako ja u zadnje vrijeme, dakle ja dolazim iz jedne duge tradicije rada u javnom i državnom sektoru prije nego što sam otišla u NGO, tako da mislim da imam onak cjelokupnu sliku toga kako se stvaraju javne politike do toga da sam sad s druge strane da zapravo radimo komentare i da pokušavamo zapravo zagovarati neke promjene i ono što definitivno primjećujem u zadnjih nekoliko godina taj neki negativni trend da ja sam mijenjala zapravo nekako područje svog policy rada. Jedno vrijeme sam radila obrazovanje, pa sam radila znanost, pa sam sad otišla na energetiku i na klimatske promjene. Ali ono što je zapravo vidljivo u svim tim područjima koje i dalje nekako sektorski pratim je da se skraćuje nekako vrijeme trajanja savjetovanja, da se jako puno akata donosi bez da je javnost uopće uključena u to i da jako puno zapravo povjerenstava koje se formiraju, koje fingiraju na neki način da su bila inkluzivna, u principu to nisu i da zapravo na kraju vladu uopće ne zanima nekakva inkluzivnost i uključivanje različitih dionika i ono što zapravo me jako začudilo kad sam promijenila ovu stranu je koliko zapravo malo saborski odbori i saborski zastupnici uspijevaju sudjelovati uopće u oblikovanju zakona koje bi oni zapravo trebali donositi i da nekada neke od informacija dobivaju zapravo preko drugih dionika, ne preko vlade, što je nekako možda zabrinjavajuće za cijeli policy sustav u kojem bi zapravo Sabor trebao biti taj koji donosi zakone, a vlada takva provodi. Tako da ovo je više zapravo nekakav komentar, nije toliko pitanje, nekako moja zabrinutost oko skraćivanja tog procesa i zapravo ne samo skraćivanje procesa, nego i uključivanje različitih dionika iz različitih sustava. Pa u zadnje vrijeme baš taj problem i Miljenka definitivno ste u pravu, nekako je bio posebno izražen u izradi i sada provedbi plana oporavka i otpornosti, koji je zapravo onako mega dokument za sva područja, koji je baš bio karakteriziran manjkom deliberacije sa dionicima i što će zapravo se pokazati kao izazov. I ono što je na nama da zapravo pokažemo te nekakve procedure koje postoje, kao što je recimo procjena utjecaja zahvata na okoliš i tako dalje, na nama. Kad kažem nama, mislim na nas stručnjake, društvene aktere koji nekako se udružujemo u te mreže i nastojimo poboljšati prakse, je zapravo koristiti te mehanizme koji postoje u našem institucionalnom aranžmanu da ih zapravo oživimo. Recimo PUP kao procjena učinaka propisa je super mehanizam, ali nema još uvijek u sebi onu aktivnost koju bi trebao imati i to nam je mogući prostor da se na kratke ili duže staze nađe
nađe institucionalni prostor da bi se utjecalo. Ali činjenica je da usred kompleksnosti, brzine povlačenja Fonda solidarnosti, Fonda oporavka i sve dalje, zapravo se dosta skraćuje prostor stručnosti. A sve nas koji želimo utjecati, to tjera na dosta brzo djelovanje. Evo, znam, danas sam sudjelovala u jednom procesu, isto tematska mreža koja se bavi obrazovanjem. Brzinski se piše sada komentari na e-savjetovanje, jer sad su odjednom njih 10 dokumenata u području obrazovanja su postali aktivni i mora se uhvatiti taj vlak, a e-savjetovanje je ključno. I nema dovoljno vremena zapravo za dobru deliberaciju, to ste u pravu potpuno. Što nam još više daje pritisak da budemo brži u djelovanju uz insistiranje da stvar malo dobije procesnosti u sebi. Definitivno. Ne, izvrsno što ste spomenuli NPO, zato što je to jedna od velikih zapravo nekako mrlja, ja bih rekla, u zadnjem nekom periodu, zato što smo cijeli taj proces je bio toliko zatvoren da čak zapravo niti tijela državne javne vlasti nisu u konačnici sudjelovala u tome, odnosno u pripremi, nego su samo dobili manje više gotov dokument koji je izrađen zapravo na razini ureda predsjednika vlade. Da ne kažem da nije bilo nikakvog procesa savjetovanja osim onog predstavljanja u Hrvatskoj gospodarskoj komori i u Gospodarsko-socijalnom vijeću i to je zapravo zamaskirano kao savjetovanje sa zainteresiranom javnošću, ali ovog procesa niti prethodne procjene nije bilo, niti je bilo uključivanja zapravo različitih dionika. A to je strateški dokument. I ovo što kažete za obrazovanje... Da. Tako je, mislim, to je baš bilo nekako grozno što se tako ogroman dokument koji će nam odrediti zapravo budućnost za sljedećih 5 godina i ne dijele se mala sredstva, dijeli se skoro 11 milijardi, od čega su 3 milijarde zajmovi koje zapravo će značajno ekonomski utjecati. Zapravo javnost nije na kraju bila niti upoznata, niti uključena u kreiranje tog dokumenta. I već se sad pokazuje koja je izazov, a onda sve što proizlazi iz tog plana, kao što je recimo trenutno snažna zakonodavna i strateška aktivnost u nizu područja, opet se ubrzava jer se hvataju kvartali kojim taj plan treba biti izveden. Jedino što to za nas znači biti brzi, biti izrazito u srž i nastojati hvatati koje god kanale imamo, ali frustrirajuće je u najmanju ruku. Baš tako. Hvala svim komentatorima. Ima još možda pitanja ili komentara? Ako nema, ja bih zahvalila doktorici Kekis Koštro na današnjoj prezentaciji i na komentarima dodatnima. Vjerujem da vam je svima bilo interesantno. Ova snimka će biti dostupna na YouTube kanalu Dora, tako da u bilo kojem trenutku možete pogledati i prezentaciju i vidjeti, čuti o čemu se danas sve pričalo. Još jednom hvala svima. Hvala vama. Hvala vama i puno sreće u provedbi akademije. Hvala. Hvala vam puno. Bog. Pajte u večeri.